I pozdrav, raje, dobro što je ja video na kanalu TikTok Satovi. Danas a, imam zadovoljstvo da vam pričam i pokažem a, Rolex Submariner a, Two Tone. Ovo je 116613 referenca. 116610 je ovaj, onaj obični crni Submariner. Ovaj, a, a ovo je Two Tone referenca čelik zlato kao što se kod nas poznato kaže. A, također postoji verzija u plavoj boji, koja je zove bluzi, a i ona je jako popularna i taj sat je jako lijep. Mnogo lijep, toliko lijep da privlači puno neželjenije pažnje i iskreno to mi je jedina mana tog sata, jer toliko moćno izgleda na ruci da je stvarno previše ono vrištije i pogledaj mene, vidi, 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 me na ruci, jesam dobar. Ono. S druge strane, Ovaj sad, čak u crna boja, ja sam uvijek volio a, žutu i crnu boju, ovaj govori da je a, ovo Submariner, ali je malo bolji, malo sofisticiraniji, malo ono, znate, ono, malo vis, visočijeg društva nego onaj občini. Uh, Čavučin submariner. Inače, ovo je submariner, ne treba puno predstavljati, ovo je najpoznatiji ronovački sat na svijetu, Rolex submariner, uh, svako zna za ovaj sat. Uh, I ko zna satove, ko ne zna, svako zna i za Rolex, ko zna satove, ko ne zna, meni za Rolex 3135, silikonska opruga, keramički bezel, gledajte ovu akciju, sad čujte ovo. Ja sam nekad mislio da Seiko ima najbolji bezelo i akciju na bezelo. Onda sam nekad imao neke šicarce pa sam mislio to. Ali ovo je definitivno najbolji zvuk i najbolja akcija na bezelo od bilo kojeg sata ikad što sam imao. A ovo je kad okričete isto kad otvarate onaj neki sef u banci. Znate onim filmovim na starim kad su bilo ovi sefovi na otvaranje. je takav ima okus. Osjećaj. A, ovaj bezel, ko se baš i ne razumi, ovo je ronovački satol, ronovački u teoriji služi da izmjerite koliko ste pod vodom, da, da kompresije izmjerite, koliko imate kisika pod vodom, koliko vam u vašoj boci sa kisikom, još ostalo kisika, a u praksi svaki dan onda se stavite, kad hoćete da kuhate jaja ili nešto tako, pa se stavite ovaj bezel i izmjerite koliko je da vidite koliko je, ono, ako ćete očite da vidite da je prošlo, sad je počelo, stavite na, na minutara, ova kazaljka za minute i tu i onda čekate kad se pomjeri ovdje na 10, znači prošlo 10 minuta i onda možete vat tvrdo kuhano jaje. A, evo je, a, sat je vodootporan 300 metara, Izuzetno je tačan, ovo je superlativ, kronometar, piše je vam na ciferu. U suštini možete sve naći na internetu, ja vam želim samo da pokažem sad kako je lijep, kako izgleda na ruci. A za razliku od stariji referenciji, ova narukica je od pune linkova, pune linkovi čelik zlato, prije su bili šuplji oni linkovi A, kopča, kopča također odlična i ima jednu odličnu stvar što mislim da bi svi satovi trebali imati ovaj glide lock koji se ovako oslobodi i onda se možete pomjerati na primjer ljeti kad vam kad vam ruka otekne na suncu možete malo popustiti na rukuću ili zime, a, možete suzit veoma lako, veoma jednostavno mislim da to svi trebaju tako da urade a sad na ruci leži kosa livena što se kaže prelijepo izgleda, odlično. Što se mene tiče, savršen sat i nekad sam ja, kad sam bio mladi, na zrao, mislio, ne tu do ne valja, to se mene ne sviđa, ali sada kad ga uporediš sa onim običnim crnim, ovaj stvar odskače. Eto ljudi, hvala vam što ste gledali, ako vam se svidio ovaj video, bacite mi jedan like, ostavite komentar šta mislite o satu i ako želite da vidite još Više ovakvih videa, pretplatite se na moj kanal TikTok @satovi